الحمد لله. Ashabi ki Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Durra bin Abu Leheb radijallahu anha. Na samom početku islamska dava u Mekki dala je svoje rezultate, a oni koji su prihvatili Allahovu vjeru brzo su se oslobodili džahilijetskih navika i prihvatili islamski način života koji je u potpunosti ovladao njihovim dušama putem kojeg su se prvi muslimani na čelu sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem pripremali da povedu čovječanstvo ka istinskoj sreći i uspjehu na oba svijeta. Tajno pozivanje u islam trajalo je 3 godine, a onda je melek Džibril došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem s objavom i naredbom od Allaha da počne sa javnim pozivanjem u islam, jer je on jasni opominjač. Abdullah ibn Abbas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je objavljen ajet i opominio rodbinu svoju najbližu, izašao na brdo Safu i dozivao: O potomci Fihra, O potomci Adija, dok se nisu okupili na brdu da čuju zašto ih je njihov rođak pozvao. Među onima koji su došli na Safu bio je njegov amidža Abu Leheb, a nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao: Ako bih vam rekao da se iza ovog brda krije vojska koja želi da vas napadne, da li biste mi vjerovali? Odgovorili su: Da, jer tebi laž nije svojstvena. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ja sam vam uistinu opominjač pred sudnji dan. Na to je Ebu Leheb rekao: Prokleti bio ostatak dana, zar si nas zbog toga zvao? Nakon toga je Allah subhanahu wa ta'ala objavio: Proklet neka je Ebu Leheb. Ebu Leheb je bio poslanikov sallallahu alejhi ve sellem amidža, a njegovo pravo ime bilo je Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Nadimak Ebu Leheb dobio je zbog svog svjetlog izgleda lica. Mnogo je uznemiravao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koristio svaku priliku da mu zlo nanese i da ga povrijedi. Ahmed ibn Hanbel je zabilježio predaju od Ebu Zenada koji je rekao: Čovjek koji se zvao Rabija ibn Abad iz porodice Benu Dejl bio je nevjernik, pa je primio islam i obavijestio me sljedeće: Vidio sam Allahov poslanika u vrijeme džahilijeta na tržnici Dhul-Mejaz kako govori: O ljudi, recite la ilaha illallah, bit ćete spašeni. I dok su mu ljudi prilazili i okupljali se oko njega, iza njega je išao čovjek svjetlog lica, imao je dva uvojka u glavi i govorio je: On je lažov. I u stopu je pratio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Upitao sam neke ljude ko je taj čovjek, a oni su mi rekli da je to poslanikov amidža Ebu Leheb. Ebu Leheb se na tome nije zaustavio. On je, kad bi ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pozivao u islam, govorio: Ako je istina ono što moj bratić govori, ja ću se na sudnjem danu iskupiti od kazne svojim imetkom i djecom. Ništa manji neprijatelj islama i spletkaroš nije bila ni njegova supruga, koja se zvala Erwa bint Harb, sestra Ebu Sufjanova, poznata po nadimku Ummu Džemil. Ona je postavljala trnje na put kojim je trebao proći Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i svoj imetak je trošila da bi odvraćala od islama, pa ju je Allah nazvao nosačica drva. Ona i njen muž prizivali su nesreću na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je Allah o njima dvoma objavio suru El Mesed i najavio im bolnu kaznu na ahiretu. Ebu Leheb je doživio poniženje i na ovome svijetu. Umro je ponižavajućom smrću i njegovo tijelo se toliko bilo usmrdilo da mu ni njegovi najbliži nisu mogli prići. Odnijeli su ga izvan Mekke i zatrpali ga kamenjem uz neku zidinu. U takvoj porodici
rodila se i odrastala Durra bint Ebu Leheb, kćerka Ebu Lehebova. Svojim očima je gledala sve spletke i svo zlo koje njen otac činio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Njena čista duša i njen razum nisu mogli prihvatiti to što je njen otac radio. I bez obzira na silni pritisak na islam i muslimane i stravična mučenja koja su im priredili nevjernici, islam je našao put do čistog srca mlade Durre. Ona ga je svim srcem prihvatila i pridružila se malobrojnoj skupini muslimana potpuno spremna da podnese sva iskušenja na Allahovom putu. Tako je milostivi Allah dao da iz najpoznatije nevjerničke porodice nikne najljepše sjeme islama, jer on je onaj koji iz neživog stvara živo. Bila je među onima koji su prvi učinili hidžru u Medinu i tako zaslužila neizmjernu Allahovu nagradu za svoju žrtvu na Allahovom putu. Zbog svog odlučnog stava i postojanosti u vjeri i odolijevanju svim iskušenjima, postala je divan primjer svim muslimanima i muslimankama do sudnjega dana. Durra bint Ebu Leheb bila je udata za Haritha ibn Neufela, s kojim je rodila sinove Ukba, Walida i Ebu Muslima. Njen muž je poginuo na Bedru u redovima nevjernika, a nakon toga ona se udala za poznatog ashaba Dihjeta el-Kelbija. U Medini je Durra bint Ebu Leheb živjela istinski preporod i potpuno se posvetila islamu, međutim, osjećala se jako potištenom i uvrijeđenom zbog toga što su neke muslimanke Medine s podozrenjem gledale na nju zbog njenog oca Ebu Leheba. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo za to, on je taj problem riješio na efektan način i svima dao do znanja kakvo mjesto kod njega ima njegova amidžična Durra. Naime, u predaji o tom slučaju stoji da je kćerka Ebu Lehebova, Durra bint Ebu Leheb, kada je učinila hidžu u Medinu, odsjela u kući Rafija ibn Mualla el-Ansarija, pa su neke od žena iz te porodice govorile: Ti si kćerka Ebu Lehebova, o kojem je uzvišeni Allah objavio, neka propadne Ebu Leheb, i propao je. Neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Mi smatramo da tebi tvoja hidžra neće koristiti. Duri je to teško palo i otišla se požaliti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a on se, kad je čuo šta neke žene pričaju, naljutio i rekao Duri da obavezno dođe u mesdžid na podne namaz. Nakon što je klanjao namaz, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na minber i rekao: O ljudi, Šta je sa onima koji me vrijeđaju time što vrijeđaju moju rodbinu? A tako mi Allaha, moj šefat i moje zauzimanje će dostići moju rodbinu. Zatim se okrenuo prema Durri i pred svima joj rekao: Allah se srdi na onoga ko tebe rasrdi. Durra bint Ebu Leheb je mnogo vremena provodila s poslanikovom porodicom, a posebno sa Ajšom, od čijeg se znanja i fikha mnogo okoristila. Ona se čak natjecala sa Ajšom u činjenju hizmeta poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od tih posjeta Durri je bila posebno draga, a ona je sama objasnila zašto. Durra priča: Bila sam kod Ajše kada je došao Allahov poslanik i rekao: Donesite mi posudu s vodom da se abdestim. Nas dvije smo istovremeno ustale i krenule prema posudi s vodom, ali ja sam bila brža od Ajše. Uzela sam posudu, prišla sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i sipala vodu dok se on abdestio. U jednom trenutku on je podigao svoj pogled prema meni i rekao: Ti si od mene, a ja sam od tebe. Ova plemenita ashabika bila je poznata kao prenosilac hadisa i u hadijskim zbirkama zabilježene su tri hadisa koje prenosi Durra bint Ebu Leheb. Jedan od tih hadisa je predaja u kojoj stoji da je ona rekla: Dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na minberu, ustao je neki čovjek i upitao: Allahov poslaniče, koji je čovjek najbolji? Odgovorio je: Najbolji čovjek je onaj koji najviše uči Kur'an, koji je najbogobojazniji,
koji najviše naređuje dobro i zabranjuje zlo i koji najviše održava rodbinske veze. Kao i predaja, rekao je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne uznemiravaju se živi zbog mrtvih. Durra bint Ebu Leheb je umrla 20. godine po hidžri, u vrijeme hilafeta Omera radijallahu anhu, neka je uzvišeni Allah oprosti grijehe i uvede u džennet s onim koji je za nju rekao, ti si od mene, a ja sam od tebe.